Broj 3. Haris Fazlević, rođen 1971. godine. Privatni poduzetnik, završio fakultet sporta i tjelesnog odgoja. Trenutno na master studiju sportskog menadžmenta. Pripadnik specijalne vojne policije, dva puta ranjavan. Salam, dobro večer svima. Pozdravljam vas kao predsjednik opštinskog odbora Saveza za bolju budućnost centar, pa onda kao kandidat vijeća. Ulazeći vamo, sretnem jednog prijatelja, kaže, dok smo se mi borili, tramvaji su vozali. Kaže, ja njemu, koliko ja vidim, borite se vi i sad. Samo što je 20 godina poslije. Razmišljajući malo o vašoj mjesnoj zajednici, ovim današnjoj vlasti, ovim načelniku koji 8 godina sjedi, jel? Pa slušate vi ove primjere od Mosta za mandata od 2,5 miliona. Ja vam mogu reći, a uvešću vas prvo da me shvatite, a napravit ćemo jedan ugovor s vama ovdje, s vašom mjesnom zajednicom, ono ugovor s narodom. Komunikacija je svrha svega. Vi znate da bez ovih autoputeva i toga nema, vi se spremate u Tuzlu, ko da nahađete, što vjerujem s tim, kaže, dođu u Tuzlu, muka te fata. E vi ovdje ste centar grada, ja priznajem, mene je muka fatala do ove strane, kad sam dolazio i jutro sam bio i prošli puta i s ovim plakatima, imam neke prijatelje, tako da je, svaki put razmislim auto jedva ide. I vi svaki put dok dođete dole, hoće doći kombi, neće doći kombi. Hoće li sad, treba neće, pa se vratite kući, pa ono, joj, treba bi da skenderi je neko, pa kad se sjetiš onog kombija i svega toga, pa bježi, ostaje ljudi na kući, ko će to ići tamo. Vi ste u centru grada, vi ste u sjećenju tog centra grada. E sad ću vam reći cifru par. 2,5 miliona most, 2 miliona načelnik ima u budžetu, kaže, ostalo. Ostalo, to samo on zna, koji ćemo ga pitat, ko Bog da, kad komadant sjedne na njegovo mjesto, pa ćemo mi vidjeti šta je to ostalo. Položit ćemo mi račune svima vama šta je ostalo. To sad niko ne zna. 400.000 maraka su ove godine samo izdvojili iz budžeta za finansiranje političkih partija, 300.000 prošle godine podigo SDP sebi jednu stoju, jer su oni 200 uzijeli, 200 su podijelili ostalo. To da znate. To je samo u dvije godine 700.000 maraka za finansiranje političkih partija. A vam obećavam prvo, mi ćemo se boriti protiv toga. Kad mi dođemo ako Boga, a vi ugovor je s vama, a ja ću vam dati prijedlog. Konkretan prijedlog, jer vaki gradova kao što je Sarajevo ima par u Europi, ja sam slučajno obišao te brdovite. Znate šta oni imaju? Oni svi imaju kos i lift, ili našu popularnu žičaru. Alija Behmen, SDP, Igor Kamačaj, koji je nosivac liste, su obećavali ovu Trebević, pa 12 stubova, pa dolazi donacija, drži ne daje, sve kad im treba malo propagande. Ne, gospodo, stavite ovdje 6 stubova, pa napravite ta dva lifta da ide ovdje do Sokuna. Zašto ne bi išao taj lift ovdje? 2,5 miliona most, 700.000 maraka za finansiranje političkih partija u dvije godine. Sve su mogli napraviti, studije, izvodljivosti, projekte i sve. Da vama olakšaju da idete, da špartate ovdje, da kaže evo općina dala našim građanima u centru, da bude centar. E mi ćemo vam to, ja vam prvi obećajem, ali nam morate dati šansu, jer naš načelnik i općinsko vijeće, da bi to bilo izvodljivo, ne može načelnik sam, ne bez općinskog vijeća. A shvatite, oni to sad imaju, i načelnika i općinsko vijeće, i ništa ne rade. E mi ćemo vam to uraditi, ja vam to sad obećajem. A na vama je samo da izađete 7. oktobra da nas podržite, podržite komandanta za načelnika, a onda idemo zajedno u projekat. Hvala.